Penzionisani general NATO, a sada vojni analitičar Egon Rams, procenjuje da Ramstein grupa neće imati vremena da snabde ukrajinske oružane snage artiljerijskom municijom kalibra 155 mm pre nego što počne ruska ofanziva. Češki predsjednik general Peter Pavel predložio je stvaranje saveza granata kako bi se ukrajinskim oružanim snagama obezbedilo 500.000 granata. Međutim, general Rams je veoma iznenađen što ta municija nije već obezbeđena. Upitao je u kakvim tajnim magacinima ste je skrivali ili da to nije rusofobični NATO populizam. Nemački general još upozorava, čak ni generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg nema načina da natera članice NATO-a da priteknu Ukrajini u pomoć. Države članice same odlučuju šta žele da poklone, tačnije šta mogu i žele da Kijevu daju.